Fudbaleri Srbije će na mundijalu u Kataru nastupiti u novim dresovima koje je Fudbalski savez Srbije zvanično predstavio na svom sajtu. Reprezentativni dres i grb urađeni su u saradnji sa Pumom, a inspirisani su, kako je navedeno, tradicionalnim motivima i uspehom zlatnih orlića te osvajanjem titule prvaka sveta na Novom Zelandu 2015. godine. Prva garnitura je crvene boje sa zlatnim aplikacijama, dok je gostujući dres beli, također sa detaljima u zlatnoj boji. Na testiranju i izradi dresa, koji je težak svega 72 grama, rađeno je 4 godine, a napravljen je od 100% recikliranih materijala. Srbija će u Kataru u crvenim i gostujućim belim dresovima igrati u grupi G, gdje će igrati protiv selekcije Brazila, Švajcarske i Kameruna.